Regionalni vodovod Crnogorsko primorje planirao niz projekata koje će realizovati tokom ove te godine, a upravo o brojnim projektima mi ćemo ovog jutra razgovarati sa prvim čovjekom regionalnog vodovoda. Sa nama je direktor Borislav Ivanković. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, zahvaljujem na pozivu. Pa kada kažemo, evo, možda da počnemo sa podacima koji se tiču konkretno prošle godine, jer ste ostvarili zaista značajne rezultate. Možete se pohvaliti uprkos brojnim problemima. I koliko je kubika vode bilo distribuirano za opštine na Crnogorskom primorju i da li je to bilo više zapravo od minimalno ugovorenih godišnjih količina vode? Pa možemo se pohvaliti da smo napravili odličan poslovni rezultat. Ostvareni prihodi su na iznosu negdje preko 8 miliona eura. Prihodi od isporučene vode su nekih 3.142.000 eura, oni su za 2% veći nego što je planom bilo predviđeno, odnosno za 21% više nego što su bile ugovorene količine. Možemo se pohvaliti ostvarenim rezultatom, poslovnim rezultatom koji iznos negdje 1.035.000 eura, koji je bolji u odnosu na prethodnu 2022. godinu za nekih 31%. I možemo reći sa isporukom 8.481.000 kubik vode da smo odgovorili zadatku, svu neophodnu količinu vode prema opštinama na Crnogorskom primorju smo isporučili. Da, ono što nas, gospodine Ivankoviću, najviše interesuje jeste ovogodišnja turistička sezona. Znamo kada završi jedna turistička sezona, vi se već uveliko pripremate za već narednu. Da li ćemo imati dovoljne količine vode, s obzirom da smo, nažalost, svjedoci da nismo imali dovoljno padavina, taj juli i avgust može biti problematičan jer znamo da je tada potražnja za vodom mnogo veća. Zbog tih kritičnih scenarija mi pripremu, recimo kad smo završili prošlu ljetnu turističku 2023. godinu, mi smo odmah počeli pripremu za ljetnu turističku sezonu 2024. godine. Kao što znate, mi tokom čitave godine isporučujemo vodu prema opštinama na Crnogorskom primorju. Nije znači samo tokom ljeta, nego tokom čitave kalendarske godine. Isporuke vode, recimo januar, februar, mart ove godine, ugovorene količine su nekih 100 litara u sekundi, isporučujemo nekih 115 do 125 litara u sekundi. Problematični mogu biti mjeseci jul, pogotovo avgust, zato što ove godine bilo je mnogo manje snježnih padavina. Pitanje je kakve će biti stanje izvorišta lokalnih vodovoda, tako da smo mi zbog toga, osim akcionog plana koji smo već sprovodimo, znači servis i kontrola kompletne tehnike, pregledana je kompletna trasa, tehničko-tehnološku pripremu, znači postoje neki dijelovi opreme koji moraju da se zamijene, da se servisiraju, imamo više desetina objekata, 400 većih i manjih objekata imamo na trasi od 140 km cevovoda koji mi opslužujemo i snabdijemo vodu opštine na Crnogorskom primorju. Zbog toga smo preduzeli dodatne aktivnosti, osim besprekornog funkcionisanja sistema, regionalnog vodovog sistema, da obezbedimo neophodne količine. Mi smo krenuli u već raspisan je tender za pripremu i izgradnju mobilnog filterskog postrojenja za prečišćavanje vode. On će biti kapacitet nekih 100 litara u sekundi. Očekujemo s tim da ćemo dodatne količine moći da obezbedimo. Nadamo se da će, tender je raspisan, izborom najpovoljnijeg ponuđača koji će da napravi projekat, izgradi to postrojenje blizu izvorišta Bolje Sestre u području Malog Blata sa tih dodatnih 100 litara. Očekujemo da ćemo odgovoriti zadatku. Osim toga, mi planiramo i ove godine, prošle godine smo bili izgradili privremenu utvrdu ili branu u koritu rijeke Morače u drugoj zoni sanitarne zaštite. Izgradnjom toga pješčanog nasipa mi smo zaustavili dalji pad izdašnosti koji se dešavao zadnjih 13 godina. Sami znate, dosta puta je ponovljena da izdašnost izvorišta Bolje Sestre pala sa nekih 2600 na 265 litara u 21. i 22. godini na prelivnom pragu. Prošle godine izgradnjom te privremene brane ili nasipa zaustavljen je dalji pad i bitno nam je da smo mi izgradnjom toga nasipa dokazali uzročno-posljedičnu povezanost, povećanje izdašnosti vode u drugoj zoni sanitarne zaštite koritu rijeke Morače direktno utiče na povećanje izdašnosti izvorišta Bolje Sestre i samim tim potvrđena tehnološka studija. Ove godine planiramo da obnovimo taj nasip jer imamo vodne dozvole za 2 godine. Vrh nasipa je malo okrunjen jer toko zimskog perioda mnogo je veći nivo vode u koritu rijeke Morače. Obnavljanje toga nasipa na prošlogodišnji kako izgledao,
Očekujemo da ćemo određene količine i tu dobiti dodatne. Sad da govorim operativno podacima, ne bih, jer to tek na kraju godine, na kraju jeseni možemo potvrditi tačno koliko će biti. Ali očekujemo da ćemo odgovoriti zadatku, da ćemo neophodne količine vode distribuirati prema opštinama Crnogorskom primorju. To je važno da čujemo. Upravo pored Budve, velike količine vode ćete distribuirati konkretno za opštine, evo da kažem, Tivat, Kotor i Herceg Novi. Stoga su toku radovi, kada je reč izgradnje bulevara Jaz Tivat, u sklopu kojega će biti urađen taj cjevovod regionalnog vodovoda kako bi se povećala ta količina distribuirane vode za ove tri opštine koje sam pomenula. Ovdje je važno napomenuti da trenutni kapaciteti regionalnog vodovog sistema su nekih 1100 litara u sekundi. Znači, da postoji mogućnost, recimo tako ljeta, kad je najveći broj turista, kad je najveća potreba za pijaćom vodom, zbog broja stanovnika koji tada borave u opštinama na Crnogorskom primorju, u turističkim metropolama Budva, Tivat, Herceg Novi, Kotor, Ulcin i Bar, da nikoga ne preskočim, izgradnjom ovog bulevara Jaz Tivat, dužina bulevara je 16 km, mi ćemo u trupu bulevara u dužini 14 km položiti nove cijevi, rekonstrukcija i izmještanje dijela starog cjevovoda, povećat ćemo kapacitet sa nekih 330 na 700 litara u sekundi. I samim tim ćemo u okviru ove druge faze regionalnog vodovog sistema izgradnje povećati kapacitet nekih 1500 litara. S tim što to nije jednostavno, jer mi kao preduzeće koje moramo da ostvarimo određene prihode, redovno servisiramo kreditne obaveze. I uvijek moramo da pratimo razvojnu komponentu. Znači, mi ostvarujemo određene prihode, ali servisiranje kreditnih obaveza. Na primjer, u 2022. godini smo vratili 4.600.000 kredita, dugoročnih kredita sa kamatama, u 2023. oko 4.200.000 kredita. Mi ta sredstva vraćamo na osnovu naših sredstava koje prihodujemo, ostvarimo, servisiramo, znači postrojenje, pratimo, isporučujemo određene količine vode prema opštinama na Crnogorskom primorju, ali pratimo i razvoj crnogorskog turizma. Jer 2010. kad je regionalni vodovod završen 26. jula 2010. godine, prihodi od turizma su bili cirka nekih 300 miliona eura. U prošloj 2023. godini operativne podatke koje imam, prihodi od turizma su nekih 1.300.000.000 eura. Znači, povećanje od 1.000.000.000 eura vezano za prihode od turizma. U značajnom meri možemo reći da je tome doprinio regionalni vodovodni sistem. Svakako. Kakva je saradnja sa našim, evo kažem, našim gradskim vodovodom? Jer sigurno najveće količine vode vi distribuirate upravo Budvi kao metropoli turizma. Sva koncentracija čini nam se turista upravo u našem gradu, što čime se zaista možemo pohvaliti. Pa i sjedište našeg privrednog društva je ovdje u Budvi i mogu reći da je sa vodovodom Budva, kao i sa svim drugim vodovodima, ali sa vodovodom Budva je na zavidnom nivou. Oni su na, recimo, ljeta 2022. dosta pomogli, ugovorene količine koje su išle prema njima nekih 300 litara, bili su smanjili na nekih 250-245 da bi ti 50 ili 55 litara rasporedili prema opštinama Tivat i Kotor. Znači, mi djelujemo kao sinergija, kao jedan tokom ljetnjeg perioda, jer na kraju krajeva mi smo dio sistema koji pomaže i razvoju i opsluživanju crnogorskog turizma. Znači, pratimo osnovni zadatak da distribuiramo svu neophodnu količinu vode prema opštinama na Crnogorskom primorju, a s druge strane pratimo i razvoj crnogorskog turizma ulaganjem u značajne infrastrukturne projekte. Hvala vam puno na ovom gostovanju i nekako ste nas obradovali svim svojim podacima. Neće nam nedostajati vode tokom turističke sezone, svakako ćemo se opet gledati tokom sezone. Hvala vam još jednom što ste bili gost našeg jutarnjeg programa.